Jedna od sportskih aktivnosti koje su uvrštene u program Sunčane jeseni života je i takmičenje u pikadu koje je održano u organizaciji Crvenog krsta Šid, Udruženja penzionera, Saveza invalida rada i sportsko-rekreativne ustanove Partizan. Takmičenje se odvijalo u domu penzionera uz neophodne mere prevencije. U kategoriji u kojoj su se takmičile žene, treće mesto zauzela je Nevenka Bažik, drugo Ubavić Cvetanka, a prvo mesto pripalo je Todorović Radici. U kategoriji u kojoj su se takmičili muškarci, treće mesto zauzeo je Dobrić Đorđe, drugo Sitničić Stanko, dok je ubedljivo najbolji bio Boško Tarlać. Treba mirna ruka, a uopšte ne treniram, bacam jedan put godišnje od takmičenja do takmičenja. Koliko ovakva druženja za vas znače? Pa znače puno i trebalo bi što više penzionera da dolazi da se druži, jer je ipak druženje penzionera je najbolje. Inače, ovako smo već zatvoreni i ovo ono treba malo izaći. Boško Tarlać pobedio je i u sportskom ribolovu, a dobrom rezultatu nada se i nakon šahovskog susreta. Inače, Sunčana jesen života organizuje se kao podrška starijim sugrađanima pri kojoj se usmerava pažnja javnosti na njihove potrebe i probleme. Šidskim penzionerima prilikom ovog susreta druženje je ulepšala šestogodišnja Nevena Nonković. Ja sam ovde došla da pravim društvo moje babi i drugaricama. Ove nedelje planirano je i takmičenje u šahu, dok organizacija tradicionalnog posela zbog pooštrenih mera prevencije od COVID-19 za sada nije izvesna.